U novom izdanju emisije Granice Istoka analiziramo kako rat u Ukrajini utječe na Aziju i Bliski Istok i zbog čega vojni izdaci ove godine dostižu rekordne nivoe. U emisiji gostuju Mark Katz, profesor na Univerzitetu George Mason u Washingtonu i Klaus Lars, profesor na Univerzitetu Sjeverna Karolina u Chapel Hillu. Granice Istoka, petak u 21.30 na Al Jazeera.